Kroz neizbrisiv muzički trag šiitskih rock legendi u ovom malom sremskom gradu rođen je prvi festival autorske muzike. Udruženje Centar za obnovu kulture okupilo je mlade i perspektivne muzičke stvaraoce koji su se istakli svojom kreativnošću, energijom i originalnošću. U takmičarskom delu učestvovali su Lena Hrvojević, Vivijen Kurtović, Todore i Šestočulo, Ivan Jegdić, kao i reperi Grca i Kreja, Steksov i Rosie. Iako mladi svoje fanove i popularnost već su stekli, javni nastupi kao ovaj predstavljaju značajnu simbiozu sa publikom i podsticaj za dalje stvaralaštvo. Za autora je jako važan javni nastup pred publikom, da bi one mogli da iznesu svoje emocije, da podele sa publikom i to njihovo stvaralaštvo, da publika osjeti sa njima tu muziku koju oni pišu. Pišem muziku već godinama i tako sklapam aranžmane, pomažu mi muzičari i treba da izdam CD svoj prvi. Ja opet imam neki subjektivni osjećaj, pošto kada sam ja počinjao, jako je malo bilo ovakvih manifestacija, tako da nekako čini mi se u posljednje vreme da ih je sve više i to u gradovima koji nisu Beograd, Novi Sad, Niš, nego ovako manjim sredinama, što je od izuzetnog značaja, jer znam opet koliko je meni značilo kao mladom umetniku da negde mogu da se afirmišem na neki način, tako da svakako ću uvek podržati neki ovakav skup. Kroz poseban osvrt putem videoprojekcija evocirano je sećanje na kant autore koji su svojim stvaralaštvom obeležili 60. i 70. godine prošlog veka. Iako je zbog vremenskih uslova promenjeno mesto događaja, cilj i suština festivala su ostvareni. Za naš mali grad ovaj festival znači mnogo. Znači, sada smo postavili temelje, kao što sam rekao, u najavi ovog festivala, postavili smo temelje koji moraju i ne možemo od ovoga da pobegnemo. Znači, postavili smo sebi visoke ciljeve sa organizacijom, zadovoljni su učesnici, učesnicima smo ispunili želju, omogućili smo im da prikažu svoj rad i nadam se da je i publika zadovoljna. U revijalnom delu nastupio je Nemanja X, tekstopisac, kompozitor i producent modernog popa, autor singlova koji broje milionske streamove. Prema odluci žirija, titulu pobednika podelili su svi učesnici koji se ujedno smatraju osnivačkim mozaikom festivala.